Nebitno, važno da učestvujemo svi. Jovo Vođević Duman je prvi došao kiza sa njegovim bikome i Peran od Mehre Pajića. Mehro Pajić je sin Sabita Smajića, babo Amara, njegov brat Hari. Velika podrška su danas u ovoj koridi, a oni u Ramiće, kaže Azebe, ponovo je 10. i 8. Lejla Leki zauzeta. Pitao si me. Čekaj, evo. Evo i 10. Ja ću ti ubijem. Te jedno je. 4. Rekla da će da vanja za Ronaldo nešto. Evo ga. Nije hura. Izgleda da neće. Neće se, ako dođe do borbe, da već nije nešto za ovoj. Slabo danas, ništa. Boras, nerješeno. Prvo zadnjam u klubu, jeste, ali? Evo dobivam signal od glavnog sudije i suorganizatora Harisa Seferovića da malo navedete bikove na borbu, da ih malo približite. Imamo još dosta borbi i poslije ovog para ćemo ići sa pauzom, jel tako? Hari, idemo sa pauzom poslije ove borbi uz muzički dio programa Niha Subašić Nerma. A zajedno smo i u sredu kod Blaževića, Empresa Blažević Dugonja Polje, na jednom druženju. Može još, evo kaže 3 minuta, kaže Hari još 3 minuta, evo kaže sad polako, nek dođe do borbe, kaže sad. Ako dođe, borba će pokrenuti. Ja mislim si dobro će se pokrenuti. Ovo je crn. Ovo je crn. Ima vremena, polo. Ima, ovo dobro. Budu Islamogića koji je tu negdje, neka mi se javi, imam nešto za njega, poklon.
Dobro si. Hajmo na red. Hajmo. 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 Centar borac. Što? Centriraj gore na svi telefone. E tako. Rekao sam po sebi borbi, ćemo sa jednom kratkom pauzom. U 13.30 minuta drugi krug će biti borba između Biko Vodača, vlasništvo Selmana, Šefika i Derjeć Dževada. Tako neka budu pripremi tačno u 13.30. Idemo sa borbama.